Povodom obilježavanja 14. juna, Međunarodnog dana dobrovoljnih davalaca krvi, opštinska organizacija Crvenog krsta Pale danas je organizovala akciju dobrovoljnog darivanja krvi na kojoj su prikupljene 43 doze ove dragocjene tečnosti. Sekretar opštinskog odbora Crvenog krsta Pale Jelena Petrović rekla je za Paljanske novosti da je ovo prvi put nakon 10 godina da se ovaj značajan datum ne obilježava tradicionalnim okupljanjem dobrovoljnih davalaca iz Srpske na Jahorini zbog zabrane masovnog okupljanja uslijed pojavi virusa korona, te dodala da je zadovoljna odzivom građana na ovu humanu akciju. Današnju akciju smo priredili i organizovali u saradnji sa transfuziološkom službom bolnice Kasindo i sa oružanim snagama BiH iz kasarne Miloš Obilica Pala i naravno sa našim davaocima redovnim sa područja opštine Pale. Tu su nam se pridružili radnici vodovoda, planinarskog društva Javorina. Znači, uglavnom naši davaoci, dovoljan se broj prijavio. Zbog COVID-a smo malo pravili i neku satnicu da ne bi ljudi dugo čekali, tako da se prijavilo negdje 50 davalaca. I ovom prilikom želim da pozdravim sve dobrovoljne davaoce širom svijeta, da im čestitam njihov najhumaniji dan u godini i da im se zahvalimo što oni svojim gestom odvoje 10 minuta, daruju dragocjenu tečnost i s te jedne doze može da se spasi više života i mislim da to nema cijenu. Doktorica Mirna Milošević-Ašonja iz Zavoda za transfuzijsku medicinu Republike Srpske, služba Kasindo, istakla je da je značaj dobrovoljnog darivanja krvi višestruk, te pozvala sve zdrave i punoljetne osobe da se odazovu ovome humanom pozivu. Akcija današnja je služi da popunimo naše rezerve u bolnici Srbija, koje naravno uvijek moraju biti na odgovarajućem nivou da bismo mogli podržavati rad bolnice Srbija. Svaka osoba između 18 i 65 godina koja smatra da je dobrog zdravstvenog stanja može se javiti na naše akcije ili u našu službu u bolnici Kasindo, odnosno bolnici Srbija, svakog radnog dana od 7 do 3 i pozivam i sve dobrovoljne davaoce i one koji bi to željeli da postanu i uđu u porodicu dobrovoljnih davalaca, da se odazovu na neku od akcija ili dođu u našu službu. Darivanje krvi je zdravo jer omogućava organizmu da iz koštane srži izbaci nove svježe eritrocite i većina davalaca navodi da se posle toga mnogo bolje osjećaju, svježije, a naravno najbitnije je to što nekom pomažu, odnosno spašavaju život. Predsjednik Skupštine opštine Pale Siniša Lasica rekao je za Paljanske novosti da je sam čin dobrovoljnog darivanja krvi vrijedan svake pohvale, te istakao da će opština u budžetu za narednu godinu podržati rad opštinskog odbora Crvenog krsta Pale i udruženje dobrovoljnih davalaca krvi iz Pala. Meni je izuzetno drago, pogotovo što su to ljudi iz opštine Pale, iz ustanova, preduzeća kao i sportskih udruženja i što pokazuje da su naši ljudi uvijek spremni da pomognu, da daju onu najdragocjeniju tečnost koju imamo i drago mi je da Crveni krst, opštinska organizacija Crvenog krsta kao i udruženje dobrovoljnih davalaca krvi uvijek su pri ruci našim domovima zdravlja, bolnicama, za ne daj Bože da se uvijek ima rezervna doza krvi za naše bolesnike kojima u tom momentu je najpotrebnije. Meni je drago i mi ćemo sigurno i u ovoj godini da u budžetu za 2021. kao i ovu 20. godinu da planiramo određena sredstva prije svega Opštinskom Crvenom krstu, Udruženju dobrovoljnih davalaca i svim dobrovoljnim davalcima krvi da u narednom periodu stvarno povedemo računa. Dobrovoljni davaoci krvi koji su se odazvali današnjoj akciji Crvenog krsta pozvali su sve sugrađane koji ispunjavaju uslove da daruju ovu dragocjenu tečnost i na taj način učestvuju u spašavanju nečijeg života. Pa odlučio sam se čisto humanitarno, znam da će nekome pomoći, tako da često ću davati krv. Pa naravno, svi koji su u mogućnosti, koji sa zdravljem, koji mogu da daju krv, neka daju, pošto je ovo jedna humana akcija. Veliko je zadovoljstvo znati da nekom ćemo pomoći. Svakako, svi da dođu i da pomognu. Odlično ispunjeno i veliko zadovoljstvo je pomoć drugima. Opštinski odbor Crvenog krsta Pale uručio je danas i zahvalnicu Mladenu Kablaru, koji je danas 50. put darivao krv. Međunarodni dan dobrovoljnih davalaca krvi obilježava se u čast rođenja Karla Landsteidera, biologa, biohemičara i ljekara, koji je otkrio postojanje krvnih grupa.
Smatra se tvorcem transfuziologije, a za svoje otkriće 1930. godine dobio je Nobelovu nagradu. Po prvi put Svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi obilježen je 14. juna 2004. godine u Johannesburgu. Skupština Svjetske zdravstvene organizacije usvojila je 23. maja 2005. godine rezoluciju kojom je data saglasnost za obilježavanje Svjetskog dana dobrovoljnih davalaca krvi 14. juna svake godine, s tim da ovaj datum bude uvršćen u sastavni dio nacionalnih programa svih zemalja radi povećanja broja dobrovoljnih davalaca krvi.